pratimo viziju. Želimo da naši učenici stiču kvalitetna i primenjiva znanja, da nam nastava bude savremena, da nam roditelji budu aktivni partneri u obrazovanju i vaspitanju naše dece, da izgrađujemo i negujemo odnose saradnje i tolerancije, da školski prostor bude funkcionalan i prijatan. Jake strane naše škole su duga tradicija u vaspitanju i obrazovanju dece Pirotskog kraja, dobri uslovi rada, spremnost zaposlenih da se usavršavaju, spremnost osoblja škole da pomogne učenicima, integrisanost dece sa posebnim potrebama u rad škole, podrška talentovanoj deci, izuzetna postignuća na završnom ispitu, uspjeh učenika na takmičenjima, povezanost timova i aktiva, jaka želja za afirmacijom škole. Poboljšali smo uslove rada u školi, uređujemo školsko dvorište. Ovako je bilo u jesen 2013. A ovako izgleda ove jeseni. Uz pomoć prijatelja uredili smo 4 učionice. Pomoć Tigra Tajresa bila je dragocena. Zaposleni su se stručno usavršavali i unapredili kompetencije za komunikaciju i saradnju. Ni da se leti na drveće pod prozor.